Zdravo drugari, ja sam vas pitačica Milica, da danas sam vam pripremila jednu mirnu fizičku aktivnost. Od materijala nam je potrebno 3 korpe, malo lišća, makaze i neki salotep u boji. Prvo ćemo isjeći salotep u boji na kratke trake, a zatim ćemo od njega praviti poligon. Trake ćemo poređati cik-cak jednu do druge, a korpu sa lišćem ćemo staviti na početak, dok ćemo 2 prazne korpe staviti na kraj. Aktivnost može da počne. Djeca uzimaju list i korpe, prate krivudavu traku i list ubace u praznu korpu. Vrate se nazad. Zatim sljedeće dijete uzima list i prolazi krivudavu traku, ostavlja list i vraća se nazad. Ekipa koja bude imala više listova u korpi, oni su pobjednici. Cilj ove aktivnosti je razvoj koncentracije, preciznosti, koordinacije pokreta i razvijati takmičarski duh.